povećani ibadet u zadnjoj trećini Ramazana i Lejletul Qadru. Svaka zahvala pripada samo Allahu, onome koji poznaje i tajno i javno, onome koji suzbija oholnike svojom snagom i moći, onome koji dobro poznaje broj spuštenih kapljica vode od kojih se poslije rijeke pune i teku. On šalje noćne tmine koje opet zamjenjuje sabahskim zrakama. On upotpunjuje sevap i nagradu pobožnima. Dobro poznaje skrivene poglede i ono što grudi kriju. Svojim rizikom obuhvatio je sva stvorenja tako da nije izostavio ni mrava u zemlji, a ni ptiće u gnjezdu. On je taj koji daje i bogatstvo i siromaštvo i uistinu s njegovom mudrošću nastaje i bogatstvo i siromaštvo. On je pojedina stvorenja odlikovao jedna na drugima, pa je čak i vremena odlikovao jedna na drugima, tako da je noć kadra bolja od 1000 drugih mjeseci. Hvalim ga neizmjernom hvalom i zahvaljujem mu se zahvalom koja povlači za sobom povećanje njegovih blagodati. Svjedočim da nema istinskog Boga osim Allaha jedinog, koji nema sudruga, izgovarajući ove riječi kao iskreni u svome ubjeđenju. Svjedočim da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov poslanik, između čijih je prstiju voda tekla, neka je Allahu salavat i selam na njega i njegovog druga Ebu Bekra koji mu je bio saputnik i u blagostanju i u tegobama, i na Omara ibn al-Hattaba koji je bio utvrda i ograda Islama, i na Osmana koji je skupio i objedinio Allahovu knjigu, i na Aliju vještog ratnika koji se po svojoj hrabrosti izdvajao između drugih. Neka je Allahu salavat i selam također na svu vjerovjesnikovu porodicu, njegove ashabe koji su se isticali u svojim djelima i namjerama. Draga moja braćo, u zadnjih 10 noći plemenitog mjeseca Ramazana nalazi se i Lejletul Qadr, noć koju je uzvišeni Allah odlikovao nad drugim noćima i noć čijom je vrijednošću i dobrom počastio ovaj ummet. Njenu vrijednost Allah subhanahu wa ta'ala spominje u svojoj knjizi. Mi smo počeli da je, to jest knjigu Kur'an, u blagoslovljenoj noći objavljujemo. I mi doista opominjemo, u toj knjizi u kojoj se svaki mudri posao riješi po zapovjedi našoj, mi smo zaista slali poslanike kao milost gospodara tvoga. On uistinu sve čuje i sve zna, gospodara nebesa i zemlje i onoga što je između njih. Ako čvrsto vjerujete, drugog Boga osim njega nema. On život i smrt daje, gospodara vašeg i gospodara vaših predaka davni. Svevišnji Allah naziva ovu noć blagoslovljenom zbog velikog dobra, bereketa i vrijednosti Lejletul Qadra. Bereket i blagoslov noći Kadra ogleda se i u činjenici da je objavljivanje ovog plemenitog Kur'ana počelo u ovoj noći. Svevišnji kaže da se u ovoj noći svaki mudri posao riješi, to jest prepisivanje iz Levhi Mahfuza Allahove odredbe, svega onoga što će se desiti u narednoj godini, kao na primjer obskrba, smrtni časovi, dobro, zlo i sve druge mudre i precizne Allahove subhanahu wa ta'ala odredbe u kojima nema greške niti nedostatka, besmislenosti niti beznačajnosti. To je odredba stilnog i sveznajućeg. Također, svevišnji Allah kaže, mi smo ga počeli objavljivati u noći Qadr. A šta ti misliš, šta je noć Qadr? Noć Qadr bolja je od 1000 mjeseci. Meleki i Džibril spuštaju se u njoj s dozvolom gospodara svoga, zbog odluke svake, sigurnost je u njoj sve dok zora ne svane. Kadr ima značenje ugleda i hvale dostojnog mjesta, ili ima značenje odredbe i presude, jer je noć kadra ugledna i veličanstvena noć u kojoj Allah subhanahu wa ta'ala određuje šta će se od njegovih mudrih postupaka desiti u narednoj godini, koja je već davno odredio. Noć kadr bolja je od 1000 mjeseci, to jest po svojoj vrijednosti, ugledu, velikom dobru koje se nalazi u njoj, tako da će i onome ko noć Qadr provede u namazu, vjerujući i nadajući se nagradi, biti oprošteni prethodni grijesi. Meleki i Džibril spuštaju se u njoj. Meleki su Allahovi robovi koji mu dano noćno čine ibadet, a oni koji su kod njega ne zaziru da mu ibadet čine i ne zamaraju se, hvale ga noću i danju, ne malaksavaju. Meleki se spuštaju u noći Qadr na zemlju sa svakim dobrom, blagoslovom i milošću. Ruh, Džibril. Svevišnji Allah nakon općenitog spomena meleka spominje Džibrila da ukaže
ukaže na njegovu vrijednost. Sigurnost je u njoj, to jest u noći kadra, sigurnost je za vjernike od svega čega se boje i od čega strahuju. U njoj je mnogo onih koji se oslobode džehennemske vatre i koji postaju sigurni od kazne u njoj. Sve dok zora ne svane, to jest noć kadr traje sve dok se ne pojavi zora, kada i završavaju djela u njoj. U ovoj plemenitoj suri spomenute su mnoge vrijednosti ove noći. Prva, svevišnji Allah počeo je u ovoj noći objavljivanje Kur'ana, koji je uputa ljudima i razlog njihove sreće i na dunjaluku i na ahiretu. Druga, postavljanje pitanja o noći kadra ukazuje na njenu veličinu i posebnost. A šta ti misliš šta je noć kadr? Treća, noć kadr bolja je od 1000 mjeseci. Četvrta, u noći kadr spuštaju se meleki, a oni se ne spuštaju osim sa svakim dobrom, blagoslovom i milošću. Peta, ova noć naziva se sigurnom jer se u njoj pokornošću i obožavanjem gospodara postiže sigurnost od kazne. Šesta, Allah subhanahu wa ta'ala objavio je o njenoj vrijednosti cijelu suru koja će se učiti do sudnjega dana. O vrijednostima noći kadra govore i hadisi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Tako se u dva sahiha od Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: ko provede noć kadr u namazu vjerujući i nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. Riječi vjerujući i nadajući se znače vjerujući u Allaha subhanahu wa ta'ala i u nagradu koju je Allah pripremio za one koji ovu noć provedu u ibadetu, u nadi za postizanjem nagrade, tragajući za nagradom dakle. Ovo se postiže svejedno znalo se kada je noć kadr ili ne, jer vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam nije uvjetovao postizanje ove nagrade znanjem. Lejletul kadr je u Ramazanu, jer je uzvišeni Allah otpočeo s objavljivanjem Kur'ana u ovoj noći i obavijestio je da je to bilo u mjesecu Ramazanu. Kaže Allah dželešanuhu: mi smo ga počeli objavljivati u noći kadr. A u drugom ajetu Allah dželešanuhu kaže: Ramazan je mjesec u kojem je objavljen Kur'an. Ovime se pouzano dolazi do zaključka da je noć kadr u mjesecu Ramazanu. Ona je postojala u prethodnim narodima i postojat će u ovom narodu sve do sudnjega dana, kako bilježe Imam Ahmed i Nesai od Ebu Zerra radijallahu anhu da je rekao: Allahu poslaniće, obavijesti me o noći kadra, je li ona u Ramazanu ili u drugom mjesecu. Poslanik je odgovorio: svakako, ona je u Ramazanu. Je li ona postoji sve dok postoje vjerovjesnici, pa kada oni umru i ona se uzdigne, ili će ostati do sudnjega dana? Ponovo je upitao Ebu Zer. Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam odgovorio je: naprotiv, ona ostaje do sudnjega dana. Međutim, njena vrijednost i nagrada odnosi se, a Allah najbolje zna, samo na sljedbenike Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, kao što se i vrijednost petka odnosi samo na njih, a Allahu tabarake wa ta'ala neka je hvala na tome. Noć kadra je u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana, to jest u zadnjih 10 noći mjeseca Ramazana, zbog riječi vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam: tražite lejletul kadr u zadnjih 10 noći Ramazana. Također, vjerovatnije je da je ona u neparnim noćima, a ne u parnim, zbog riječi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam: tražite lejletul kadr u neparnim noćima zadnjih 10 noći Ramazana. Isto tako, vjerovatnije je da se ova noć nalazi u 7 zadnjih noći zbog hadisa Ibn Amara radijallahu anhuma, u kojem se spominje da su pojedini ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam usnili da je lejletul kadr u 7 zadnjih noći, pa je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: vidim da se vaši snovi slažu oko 7 zadnjih noći, pa ko je bude tražio, neka je traži u 7 zadnjih noći. Kod imama Muslima stoji da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: tražite je u zadnjih 10 noći, pa ukoliko neko od vas oslabi ima laksa, onda neka ne dozvoli da bude savladan u 7 preostalih noći. Od 7 zadnjih noći, najbliža neparna noć lejletul kadru jeste 27. noć, zbog riječi Ubeja ibn Ka'ba radijallahu anhu, koji kaže: tako mi Allaha, ja znam koja je to noć koju nam je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam naredio da provedemo ibadetu. To je 27. noć. Međutim, noć kadr
ne ograničava se na određenu noć tokom svih godina, već se mijenja, tako da na primjer jedne godine bude 27. noći, druge godine 25. noći i tako, slijedeći Allahovu volju i njegovu mudrost. Dokaz tome su riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: tražite je u 9 zadnjih noći, u 7 zadnjih noći, u 5 zadnjih noći i tako dalje. Ibn Hajar rahmetullahi alejhi kaže u Fethu: najispravnije mišljenje jeste da je noć Kadra u zadnjih 10 noći, i to u neparnim noćima, i ona se mijenja iz godine u godinu. Svevišnji Allah skrio je od svojih robova znanje o njoj upravo iz milosti prema njima, kako bi tragajući za njom u tim noćima učinili što više djela, klanjali namaz, učili zikr i dove i time se približili Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovoj nagradi. Također uzvišeni je skrio ovu noć kako bi ispitao svoje robove, da vidi ko će od njih biti ustrajan čineći dobra djela, tragajući za ovom noći, noći Kadra, a ko će biti lijen i nemaran prema ovoj noći. Uistinu, ko žudi za nečim, ta i traga za tim, i u tome ne osjeća nimalo umora. Možda Allah subhanahu wa ta'ala ponekad i dozvoli nekim svojim robovima da saznaju kada je noć Kadra putem određenih pokazatelja i znakova koje oni vide, kao što je i vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike usnio kako ujutro nakon noći Kadra čini seđdu u blatu, što se i obistinilo kada je jedne neparne ramazanske noći pala kiša i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ujutro nakon te noći klanjao sabah namaz čineći seždu na mokroj zemlji. Draga moja braćo, u noći Kadra se otvaraju vrata, miljenici se u njoj približavaju, slušaju se njihove molbe i uslišavaju. Onima koji je provedu u ibadetu piše se ogromna nagrada. Noć Kadra bolja je od 1000 mjeseci, stoga trudite se u traganju za njom, Allah vam se smilovao. Dobro se čuvajte nemara prema ovoj noći. Gospodaru naš, učini nas predvodnicima dobra, onima koji bježe od svakog zla, onima koji će biti sigurni u ženevskim odajama sa onima kojima si podario svoje blagodati i koje si sačuvao zla. Gospodaru naš, sačuvaj nas smutnji koje odvode na stramputicu, sačuvaj nas svakog nemorala javnog i tajnog. Gospodaru naš, učini da ti se često zahvaljujemo, da te ispravno obožavamo, učini nas svojim pokornim robovima, svojim štićenicima, podari nam dobro i na dunjaluku i na ahiretu i sačuvaj nas džehennemske patnje. Oprosti nama, našim roditeljima i svim muslimanima svojom milošću, jer ti si najmilostiviji. Neka je salavat i selam na našeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu